naredna dva dana brojna naselja i ulice u gradu biće bez struje, najavljuju iz elektrodistribucije Novi Pazar. Razlog isključenja su planirani radovi u trafostanicama. Kako je najavljeno sutra i prekosutra 23. i 24. maja, u periodu od 9 do 16 sati, bez struje će biti potrošači u ulici Avnoja. 28. novembra, oni koji žive u novoj i staroj lučnoj zgradi, hotel Vrbak, gradska uprava Novog Pazara, zgrada suda, potrošači u zgradi Jezero, robna kuća Beograd, zatim stanica policijske uprave, ulica 8. marta, dio ulice Rifata Burđovića, zatim sela Deževa, Mišiće, Boturovina, Prćenova, naselje Pazarište, ulica Nurije Pozderca, naselje Svojbor i dio sela Požega. Također, tokom oba dana 23. i 24. maja, bez struje će biti građani u ulici Mihajla Pupina, firme Menus, Minel, Medicina rada u periodu od 14 do 20 časova.